u Podgorici promovisana zajednička istorijska čitanka zemalja jugoistočne Evrope na crnogorskom jeziku. Projekat realizuje Centar za demokratiju i pomirenje jugoistočne Evrope uz podršku Evropske unije. U njega je uključeno više hiljada nastavnika i omogućava da se među čitankama na engleskom, albanskom, bosanskom, hrvatskom, grčkom, makedonskom, srpskom i turskom nađe i ona na crnogorskom. Ovaj program neophodan jer predstavlja preduslov za zajedničku evropsku budućnost, ocijenio premijer Igor Lukšić. Naša djeca su svjedoci velikog istorijskog pregnuća Crne Gore, ali ona također moraju znati i zašto i kako se Crna Gora dogodila. Svjedoci su viševjekovne borbe za očuvanje i ostvarenje državnosti. Isto tako moraju znati zašto je Crna Gora vrijedna borba. Moraju naučiti zašto da njeguju demokratske vrijednosti, kako naći granicu i pravu mjeru u kojoj istoriju treba prenijeti novoj generaciji. Stvarna prednost integracije je prevazilaženje različitog poimanja istorije, posebno ako se ima u vidu da je to bio argument protiv drugih. Ako se sagledaju tenzije koje postoje u nekim od zemalja regiona, onda je Crna Gora dobar primjer, istakao predsjedavajući Upravnog odbora centra Erhard Busek. Crna Gora nema problema sa susjedima i to je jedan od preduslova za članstvo u Europskoj uniji. Čitanke su dodatni materijal i nije im namjera da zamijene postojeće udžbenike. Urednici udžbenika naglasili da su čitanke rezultat rada preko 50 naučnika i profesora istorije iz 12 država sa jugoistoka Evrope. Korišteni su novi metodološki i didaktički principi u nastavi istorije, a iz centra najavili da su u pripremi čitanke koje će obraditi najtraumatičniji period skorije istorije, odnosno ratovi u toku 90. godina na prostoru bivše Jugoslavije.